Reprezentativac Srbije i košarkaš Crvene zvezde Ognjen Kuzmić uspešno je danas operisan u urgentnom centru u Beogradu, čiji je lekarski tim hirurški sanirao teške maksilofacijalne povrede koje je košarkaš zadobio u saobraćajnoj nesreći, saopšteno je iz košarkaškog kluba Crvena zvezda. U saopštenju, objavljenom na sajtu kluba, se navodi da je ta operacija bila neophodna kako bi polomljena gornja vilica i ostale kosti lica bili vraćeni u anatomsku poziciju, čime je omogućeno da Kuzmić može nesmetano da diše. Ognjen Kuzmić je i dalje stabilno, nalazi se u indukovanoj komi, a njegovo lečenje i oporavak u skladu su sa planovima lekarskog tima koji brine o njemu. Košarkaški klub Crvena zvezda će nastaviti blagovremeno da obaveštava javnost o zdravstvenom stanju košarkaša, navodi se u saopštenju. Podsećamo, košarkaš Crvene zvezde i reprezentativa Srbije Ognjen Kuzmić teško je povređen u saobraćajnoj nesreći koja se 14. jula dogodila u Ramićima na putu Banja Luka-Prijedor.